Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. U Tirani je održan sastanak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera Albanije i Severne Makedonije Edija Rame i Zorana Zajeva o malom Šengenu, kojem se ovog puta pridružio i predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, javlja dopisnik RTS-a. Aleksandar Vučić, Edi Rama, Zoran Zajev i Milo Đukanović su ranije danas obišli Drač, koji je najviše stradao u nedavnom zemljotresu koji je pogodio Albaniju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da su u Tirani postignuti konkretni dogovori o saradnji Srbije, Severne Makedonije i Albanije, a da će sve biti finalizovano do sljedećeg susreta u Beogradu krajem januara. Premijerka Ana Brnabić najavila je danas da će u Kovin doći turski investitor Mel Textil, koji proizvodi navlake za automobilska sedišta, a koji će otvoriti 300 novih radnih mesta. Završeni su pregovori i doći će turski investitor Mel Textil, koji će već u prvoj godini otvoriti 100 novih radnih mesta, a posle i svih 300, rekla je Brnabić u Deliblatu, gde je danas otvorila obnovljenu deonicu puta od Kovina ka tom mestu. Poslanici Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine usvojili su pokrajinski budžet za 2020. godinu. Doneta je odluka o osnivanju muzeja 2021 u prostoru sadašnjeg studija M Radija Novi Sad. Obim predloženog budžeta utvrđen je u iznosu od 77,3 milijardi dinara, što je u poređenju sa budžetom za 2015. godinu za 19,5 milijardi dinara više, na šta je u izjavama novinarima podsjetio predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Socijalni radnik u školi, efekti projekta i mogućnosti razvoja, naziv je konferencije koja će biti održana u ponedjeljak 23. decembra u Velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi sa početkom u 12 časova. Na konferenciji će biti predstavljeni rezultati projekta, zatim dobrobiti rada socijalnog radnika u školi sa aspekta vaspitno-obrazovnih ustanova, mogućnostima za afirmaciju profesije socijalnog rada u obrazovnom sistemu i za angažovanje većeg broja socijalnog radnika u školama u Vojvodini, kao i potrebe vaspitno-obrazovnih ustanova sa teritorije Staropazovačke opštine za angažovanjem socijalnog radnika. Godišnji koncert Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove biće održan u nedjelju 22. decembra u sportskoj hali sa početkom u 18 časova. U programu učestvuju 5 dečijih folklornih ansambala, prvi ansambl, rekreativni ansambl, narodni orkestar i hor. A tradicionalni godišnji koncert Staropazovačkog kulturno-umetničkog društva Branko Radičević održat će se također sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 19 časova i 30 minuta. Od najmlađih do najstarijih igrača, pevača i svirača na ovom tradicionalnom koncertu predstavit će šta su naučili tokom ove, ali i tokom vrednog rada prethodnih godina. U 12. kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava i Starih Banovaca pobedili su sinoć u Staroj Pazovi ekipu OKK Beograda rezultatom 91-88. Starobanovčani se trenutno nalaze u sredini tabele i imaju 17 bodova. U 12. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije odbojkašice Jedinstva će u nedjelju igrati na Banjici protiv ekipe Crvene zvezde. Narednih dana u Srbiji će biti oblačno sa čestom pojavom kiše na planinama sa snegom, koji se od srede očekuje i u brdsko-planinskim predelima. U nedjelju i dalje toplo uz umeren i jak južni i jugoistočni vetar, temperatura do 15 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.